2010. stečaj. 2011. odluka o osnivanju novog duvanskog kombinata. Višegodišnji neuspjeli tenderi za privatizaciju. 2016. dolaza Karapa. Polovinom 2021. glavni grad prodao akcije. Kraj 2021. najava gašenja fabrike. Kompanija Grand International FZ LLC, vlasnih kompanije Novi Duvanski kombinat AD Podgorica, odlučila je da prekine svoju osnovnu djelatnost, proizvodnju duvanskih proizvoda i sada je u procesu prestanka obavljanja svoje djelatnosti. Iz Resornog ministarstva poljoprivrede u odgovoru televiziji vijesti najavljuju sastanak sa arapskim vlasnicima gdje ćemo razgovarati o problemima sa kojima se suočavaju. Nakon sastanka ćemo sagledati sve mogućnosti i modele u cilju pronalaženja najboljeg rješenja. Ministarstvo kreira svoju politiku u sklopu politike vlade i u kontinuitetu pravi ambijent za ulaganja, između ostalog i u duvanski sektor. Ministarstvo ne može uticati na poslovnu politiku kompanije, ali je zainteresovano da pruža podršku za proizvodnju duvana i razvoj duvanskog sektora u Crnoj Gori. Vlasnici novog duvanskog kombinata prethodnih dana nije su odgovarali na naša pitanja. U pismu premijeru i javnosti su međutim naveli da su u proteklih pet godina investirali više od 25 miliona i zaposlili 60 radnika. Gašenjem fabrike ostaju bez posla i oni, ali i uzgajivači od kojih je kompanija otkupljivala duvan. U Crnoj Gori ih tvrde ima 50-ak. Mi ostajemo bez otkupljivača, mi gasimo proizvodnju. Ljuljković kilogram duvana prodaje od 2,20 do 2,5 eura, zavisno od vrste. Hvali se da novac uvijek dobija po ugovoru i na vrijeme. Od mene e, otkupljuju oko četiri tone suvog duana. Za godinu? Za godinu, jeste, jeste. I znači, čitava moja familija je uključena u rad. Ako mi ostanemo sad bez tog posla, to nije samo ja da ostajem bez posla, nego ostaje šestina u familiju. To je recimo nekih deset hiljada eura. Dam nekih 4000 za radnu snagu, za, džubri, za, za e, navodnjavanje, za struju. Arapi ipak nije su bili zadovoljni saradnjom sa individualnim proizvođačima, ali ni time što su, kako su kazali, više puta bili predmet carinskih kontrola. Podsjetimo, vlada je krajem jula donijela odluku kojom je zabranjeno skladištenje duvanskih proizvoda na teritoriji slobodne zone Luka Bar i zatražila da se pojača nadzor u slobodnoj zoni novi duvanski kombinat. Vlasnici tvrde da su u medijima predstavljeni kao kompanija koja je pod sumnjom da se bavi nelegalnim aktivnostima. Premijeru su zato poručili da pod ovim uslovima ne misle da nastave poslovanje, ali i da ostaju otvoreni za razgovor sa predstavnicima vlade za buduće aktivnosti unutar Crne Gore. Podsjetimo, 2017. godine bio je uhapšen Isat Boljević, predsjednik borda direktora Novog Duvanskog kombinata, zbog sumnje da je učestvovao u švercu cigareta, čija je vrijednost skoro 4 miliona eura. On je osuđen na 9 mjeseci zatvora i 50.000 eura kazne zato što je kao predsjednik borda direktora kombinata bez ovlašćenja i znanja vlasnika iz magacina fabrike iznio cigarete vrijedne gotovo 7,5 miliona eura, a potom ih prebacio u iznajmljene magacine na Karaburškom polju na domak Podgorice.